as all I need to know. Može. Trostruka izmjena u trejal. Iz igri su izašli Golubović, Dragičević i Pavlović, a u igri su Jović Ognjen, Krstić Filip i Sokolović Vladimir. Ponovo smo u programu Televizije Plus u direktnom prenosu sa Sportskog centra Borac u Bivolju. Poštovani gledalci, pratit ćete drugo poluvreme polufinalne utakmice Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga između Trajala i Blagotina. Ako ste se sada uključili, Trajal vodi sa 5-0, sudija Bojan Milić dao je znak za početak drugog poluvremena. Tri izmene kod Trajala, izašli su Golubović, Dragićević i Predrag Pavlović, a ušli Ognjen Jović, Filip Krstić i Mladen Sokolović. Totalna inicijativa i nadmoć fudbalera Trajala, što se i očekivalo protiv Blagotina. 5-0 je prava mera, odnos snaga na terenu. Ali kažem, to ništa ne znači Trajalovcima, oni i dalje napadaju. Željni su igre, golova i zaista pravi profesionalizam vlada u ovom sportskom kolektivu, bez obzira na kom nivou pričamo i o kom nivou pričamo. Lepo je sunčano vreme, sudija Bojan Milić, Adam Rilak i Dušan Lapčević pomoćnici, Čedomir Andrić, četvrti sudija, delegat Vladica Pribanović. Lepo vreme, sunčano, sigurno bolje pripremljeni fizički Trajalovci, nadmoćni su i u trčanju i u svemu. Izvinjava se Ognjen Jović, igraču sa brojem 9 Nikoliću, a Blagotin je član zone zapad i Blagotinci su sedmi na tabeli, neće se naći u nekoj opasnosti. SFS Borac je novi srpskoligaš. I to je to što se tiče ove ekipe. Savladali su Trstenik sa 3-1 i došli do ove utakmice. Trajal je sa lakoćom stigao do polufinala. Slog iz Majdeva je savladana sa 4-0. Napada Jović. Jović prema Peciću, ali tu je golman Matija Savović. Stigao je pre brzonog Pecića i odmah pritisak fudbalera Trajala, vidite. Izgubili su loptu, Ružić sluša, tu je pored Radeta Aleksića, može dosta da nauči. Sokolović lepo, Sokolović prema Nikoliću, Sokolović, Jović, kasni Jović, Nikolić. I poigrao se malo više Nikolić. Mladi igrači Trajala, Ružić, Sokolović, Nikolić,
Pecić, 2001. godište. A u odbrani Punoševac, Rade Aleksić, Igor Petrović. Sada su u sredini Jović, Krstić i Milošević. Desno istureno napad u Pecić, u sredini Nikolić. Golman Nenad Jovanović, koji se istakao u 25. minutu, kada je 1-1 odbranio siguran pogodak Vasiljevića. Ružić traži loptu, Krstić. Prilazi Sokolović. Sokolović iz prve, dupli pas, imali šuta. Bravo za Sokolovića, pogađa stativu. Fenomenalan šut. Šteta što nije ušla u mrežu. Tako i treba, ne treba mnogo dodavati, mnogo kombinovati. Dupli pas, udaljeno 17-18 metara. Pecić u prazno prema Joviću. Nije mogao Jović, ali nije ni Nikolić. Mladi igrači Trajala prave zaista dosta prilika, dosta šansi. Mislim sada na Jovića, Sokolovića i Nikolića. Tu i Pecić. Golman Savović. Ubacio loptu u igru. Oklizno se Rade Aleksić, ali uklizao Ružić, ne da Ružić. Oklizno se Rade Aleksić, ali Ružić je tu da pripomogne. Bravo za Ružića. Nikolić je bio u akciji. Izbacio je Ružić loptu u korner. Korner za Blagotin sa desne strane. Odlazi Stefan Tavrić. Vratili su se gumari, ne žele da prime gol na ovoj utakmici. Samo 8 su primili u 26 kola u Srpskoj ligi. Zaista impozantan rezultat Trajala. A druga stvar da nemaju ni jedan poraz. A do kraja igraju sa Slogom u Leskovcu, dolazi Radnički iz Pirota, odlazi se Hajduk Veljko u Negotinu i u poslednjem kolu Radnički iz Svilajncaca. Sokolović. Igor Petrović prema Miloševiću, ide Milošević, Milošević u noge. I prekršaj, odgurnut je Matija Nikolić. Velika je udaljenost, ali loptu namešta Krstić. Filip Krstić, 25 godina. Broj Milić korake. Dao je sudija znak. Krstić hvata zalet, šutira i pogađa lopta Stanojkovića. Krstić i dalje. Ružić, sam je Ružić. Traži Sokolovića. Sokolović pušta glavom Joviću. Ne stiže loptu Jović. Savović. Panić. Punoševac. Poigrava se Punoševac. Ispred Nikolića. Aleksić. Krstić vodi napad Trajala. Ide Krstić. Ide Krstić. Lepo je primio Nikolić. Traži pas Krstić. Ponovo lopta prema Krstiću. Milošević ide sada napad po levoj strani. Punoševac.
širi igru Igor Petrović. Ima li centar šuta? Ima. Odlično i kakav pogodak. Ipak offside pozicija. Lep pogodak Nikolića, ali offside pozicija. Nemoćan je bio golman Savović. Sve čestitke i Igoru Petroviću, ali offside je bio Stefan Tavrić, kapiten na travi. Da li će nastaviti, neće nastaviti. Vidjet ćemo sa malo rezervnih igrača, došli su Blagotinci, traži se pomoć od Miloša Mihajlovića, fizioterapeuta Trajala, ali nema veze. Miloš će pomoći. Ne znamo zaista o čemu se radi. Da li je zglob u pitanju? Prvi veći prekid na utakmici, 54. minut. Nastavit će valjda Tavrić utakmicu. Miloš zlatne ruke ima, fizioterapeut Reala, vidite kako je oporavio igrača Blagotina. Očekujemo da oboje kopačku, da sredi opremu. To čeka i Bojan Milić, glavni sudija polufinalne utakmice. Moraće da izađe kapiten. I dao je Milić znak. Ubacuju Blagotinci loptu. Ponoševac. Krstić. Krstić prema Joviću. Širi igru Jović. Jović Pecić. Prolazi Pecić. Ide i dalje Pecić. Beži mu lopta. Ali stiže je. Sokolović. Utrčava Igor Petrović. Lepo Sokolović do Igora Petrovića. Centar šut i lopta do Savovića. Sve je lepo izvedeno. Savović je bio na pravom mestu. Sprema se nova četvrta izmena kod Trajala. Čini mi se da je ono Jovičić u pitanju. Matija Jovičić. Nije ga bilo dugo. Ponoševac. Aleksić. Krstić. Krstić na sredini terena. Lepo prema Nikoliću. Sokolović levo. Sokolović i dalje. Korner za Trajal. Trenutak za izmenom. Izlazi Rade Aleksić. Čestitke Rade tu. Odigrao je kapitenski. Iako nije bio kapiten na ovoj utakmici. Čestitaju mu tamo rezervni igrači. Ušao je Jovičić, igrač sa brojem 34. Očekujemo korner sa leve strane. Još jedan igrač Blagotina se žali na povredu. Centar šut, dobar, ali ne toliko da bi se postigao i šesti pogodak. Golman Savović. Prema Markoviću, grudima smiruje Ružić. Vratio se malo Filip Krstić na mesto Aleksića. A Jovičić je na poziciju sada gde je Krstić igrao. Pogrešio je igrač Blagotina, Trajal u napadu Jovičić. Ide Jovičić, traže loptu Nikolić. Utrčava Sokolović. Prilika za pogodak.
I nema gola Jovičića. Savović je bio uspešniji ovoga trenutka. Čekamo da konačno ubaci loptu u igru. Nije mogao ništa kod primjenih golova. Sve su to bili efektni golovi. Pet komada za poluvreme. Nije malo. Milošević. Jović. Menja Jović. Jovičić. Sokolović. Stiže lopta do Nikolića. Ide Nikolić. Ide Nikolić. Prilika za šesti. I bravo za golmana. Bravo za golmana. Matiju Savovića. Šta je samo odbranio? Čist pogodak fudbalera Trajala. Ponovo kapiten Tavrić. I ponovo se traži pomoć. Verujem da je ovo trenutak kada će Tavrić napustiti ovaj meč. Ustao je golman Savović, bio je u centru pažnje sada, odbranio je čist pogodak fudbalera Trajala. Drži se za glavu kapitan Blagotina. Specijalni sprej koji je više na psihološkoj bazi. Drugi put Mihajlović ukazuje pomoć kapitenu Blagotinu. Mogu bi sudija malo da ga ubrza. Kao da ništa nije ni bilo. Idemo dalje. Milić će pustiti loptu golmanu Savoviću. Poštovani gledalci, 61. minut, to je još pola sata do kraja ove utakmice. Ovo je prva polufinalna utakmica Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Druga se igra u 20 sati isto ovde. Sastoji se jedinstvo 1936. Župa. Veoma zanimljiva utakmica za gledanje. Vidjet ćemo ko će biti protivnik Trajalu 25. maja na stadionu Mladost u Kruševcu u finalnoj utakmici. Centar šut Stanojkovića sa desne strane, neprecizan, odlazi lopta u goal out. Golman Jovanović brzo prema Miloševiću. Jovičić. Ide Jovičić. Greši Jovičić, ne stiže lopta do Jovića, ali odmah napada Jović. Ne daju mladi fudbaleri Trajala da Blagotin dođe do prilike. Stanojević. Savović što dalje od gola, ali Krstić to smiruje. Može čovjek da igra sve, i beka, i zadnjeg. Jovičić, greši Jovičić. Prolazi igrač Blagotina, centrira, ali lopta do Ružića. Pecić. Osam igrača Blagotina brane
a četiri igrača Trejala napadaju. Jovičić. Kod koga će lopta? Milošević, Pecić, Jović. Nema prekršaja. Pecić krade ovu loptu. I dalje opasno sada za Blagotin. Pecić, Jović. Blokirala odbrana Blagotina. Simović. Miladinović. Napada Blagotin. Prekrše pravi Nikola Milošević. Nema još gola u drugom poluvremenu. Bilo je prilika. Dve, tri prilike, stopostotne. Istakao se golman Savović. Stanojković. Čuva loptu koliko može Stanojković, ukrao je Sokolović. Pritiska sada Blagotin tamo, ali nema ništa od toga. Krstić prema Peciću. Trči Krstić, trebalo bi mu dati loptu i nije najbolje uradio Pecić. Izvinjava se Krstiću, vraća se Krstić na poziciju zadnjeg. A kreće Punuševac. Punuševac, Igor Petrović. Centar šut prema Nikoliću i izbacili su fudbaleri Blagotina loptu u korner. Jović će izvesti novi korner za Trajal. Deset bodova Trajal ima prednost nad drugoplasiranom ekipom Budućnosti iz Popovca u Srpskoj ligi Istok na četiri kola pre kraja šampionata. Naredni meč Trajal igra sa Slogom u Leskovcu, koja je poslednja na tabeli. Tu će Trajal i overiti titulu. Korner sa leve strane, dobar korner. Skočio je tamo Krstić i dosta sreće za Blagotin sada. Odlično je skočio Krstić, Filip Krstić. Dobar centar šut, još jednom. Sada na prvu izbacuje odbrana Blagotina. A šta uraditi sa loptom? Nikolić glavom. Do odbrane Trejala. Jovičić. Sokolović i Jovičić. Milošević. Dupli pas. Ne prolazi. Miladinović prema Nikoliću. Greše Blagotinci. Jović, Sokolović vraća, video je opasnost od Markovića, Jović i dalje, širi tamo Ružić, ide Jović, Ružić, Milošević, otkriva se Jovičić, ipak Pecić, ide Pecić, ima li šuta? Ima i korner, mislim da je korner. Savović izbacio loptu. Korektan šut Pecića. Došao iz napretka na polusezonu. 2001. godište. Jović. Iskoristio je priliku Jović, igrajući u Srpskoj ligi. Vidjet ćemo da li će igrati u prvoj ligi Srbije. Napada Pecić. Za malo da ukrade Sokolović.
ipak aut za Blagotin. Popović. David Popović, 17 godina. Moraće da vrati loptu Aleksa Nikolić, centar for. Još jednom. Krstić odličan u proceni. Nikolić, Jović ispušta prednost. Milić. Dobra odluka sudije. Zašto svirati kada je trajalo napadu? Ima loptu Konoševac i Igor Petrović. Sokolović, Konoševac. Jović. Kakav gol Jovića, bravo za Jovića. 69. minut, iznenaduje golmana Savovića. 6-0. 69. minut. Kažem, iznenadio je Savovića, precizan je bio Ognjen Jović. 6-0, prvi gol u drugom poluvremenu, videli smo u mreži Blagotina. Idemo dalje. Igor Savić je ušao, a vidjet ću ko je izašao. Jović. I lepa prilika sada za Krstića možda. Lepa prilika za Krstića. Tu je, ide i Punoševac. Ko će šutirati? Punoševac. Bravo za Punoševca. I spašava tamo Savović i čini mi se Vasiljević, zaista ne vide se ovi brojevi, crveno na zlatno, na crveno. Pecić je izašao, ne, nije Pecić, vidjet ću za koji trenutak. Idemo dalje da pratimo utakmicu. Blagotin u napadu. Ružić. Igor Petrović je, poštovani gledalci, izašao, a ušao Savić. Napada traja, Milošević prema Saviću, Marković, krade loptu Nikolić, Milošević, ima li gola, Milošević, šutira, blokira odbrana Blagotina. Izbacio loptu Stanojković, Punoševac, Jović, ide Jović, i dalje Jović, Jović prema Peciću, ima li penala? Ima. Ima penala, prekršaj. Nad Ružićem.
Bravo za Ružića. Ko će izvesti penal? Nikolić. 73. minut. Nikolić i Savović. Čekamo sudija da da znak. Oči u oči, Nikolić i Savović daju sudija znak. Nikolić ide prema lopti i pogađa. ...74. minut. Precizan je bio Nikolić, iako je Savović pročitao stranu. A čestitke i Ružiću, pratio je akciju, a penal je očigledan. Nema veze da li je 1-0 ili 6-0, penal je penal. Dvostruki strelac, Matija Nikolić. Blagotin sada igra svoju igru, čekajući kraj utakmice. Ide Savić. Dobro reagovala odbrana Blagotina. Napada Pecić. I krade loptu Pecić, ali pod prekršajem. Simović. Vladimir Simović, 35 godina, nismo ga videli na ovoj utakmici, što je normalno. Ali svaka čast za godine. Sokolović trči tamo po levoj strani. Ali dobro se postavio Panić, čini mi se. I pustio loptu u gol aut. ...15 minuta do kraja utakmice, 7-0, 7 golova smo videli. Na prvoj polufinalnoj utakmici Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Da li je to mera ili nije za ovaj meč, prosudite sami. Savić, Sokolović, traži loptu Jovičić. Sokolović prema Ružiću, širi tamo Pecić, desno. Ide Ružić. Daje Peciću. Pecić prema Jovičiću. Sokolović. I prekršaj Sokolovića nad Vasiljevićem. Sudijska trojka, Milić, Rilak i Lapčević. Odradila je utakmicu bez jedne greške. Nije bilo ni posla, ali... Sve je bilo pravilno dosuđeno. Blagotin organizuje napad. Žarko žele sigurno da postignu gol. Ali to teško da će se dogoditi. Krstić i Jovičić. Brzo nogi Savić ide po levoj strani, ide Savić, Savić i dalje. I izbacuje Savović u korner. Neugodan šut Savića. Jović odlazi da izvede korner. Jović koji je postigao šesti gol onim šutem sa 17-18 metara. Traži tamo Jović na prvu. Ima li gola? Nema. Za malo autogol. Za malo autogol.
Panića, igrača sa brojem 11, koji je ušao u prvom poluvremenu umesto Minića. Korner sada sa leve strane. Ponovo na prvu. Napada Jovičić, vraća Punoševac i to lepo, glavom. Ružić. Jovičić. Sokolović. Jović. Milošević. Utrčava Pecić. Ružić. Centar šut. Nikolić glavom. Bune se fudbaleri Blagotina. Ali tu je Milić. Bojan Milić, sve je u redu. Beže lopta Sokoloviću. Aut za Blagotin. Tavrić. Krade loptu Sokolović. Ide Sokolović. Jović. 80. minut. 7-0 vodi Trajal protiv Blagotina. Zastoje Ružić. Krstić. Krstić prema Joviću, ulazi Savić. I sada je ovdje pozicija kasni. Jović mora je pre. Gosti treba da izvedu slobodan udarac. Inače, u zoni zapad, poštovani gledalci, gde se takmiči Blagotin, ubedljivo je prvi SFS Borac sa 68 bodova. Paraćinci će igrati Srpsku ligu Istok. Jedinstvo i Morava imaju po 49 bodova, a Trstenik je četvrti sa 41 bodom. Blagotinci su pobedili Trstenik sa 3-1 i došli do ove utakmice. A Trajal je bio bolji od Sloge iz Majdeva. Ima prekršaja kapitena Blagotina Tavrića. Jovičić. Milošević, Jović, očigledan prekršaj Stanojevića. Malo nekorektno od Stanojevića. Nadamo se da će biti sve u redu sa Jovićem. Punoševac je tu, Krstić, može li Krstić do gola? Jedino ako ne šutira Punoševac. Dobra prilika. Vidjet ćemo ko će šutirati. Dosta je Savović ostavio levu stranu. Pogađa prečku Krstić.
Odličan šut. Lepo je ovo videti. I odlazi lopta van igrališta. A ko će je vratiti? Možda neki prolaznik. Morat će druga da se ubaci. Odlaze dečaci da je vrate. Aut za Blagotin. Popović. Ružić. Jovičić. Jovičić prema Sokoloviću. Gleda Sokolović. Koga uposliti u noge Nikoliću. Aut za Trajal. 84. minut. Gledali smo lepu fudbalsku predstavu. Gledali smo još jedan trijumf Trajala. Centar šut, prilika i neće Krstića. Neće Krstića da postigne gol, korner. Jović odlazi sa desne strane da izvede. Da li će gađati prvu ili drugu, vidjet ćemo. Prva izbacuje Marković. Sokolović, Ružić. Sokolović. Jovičić. Lepo Jovičić i Nikolić. Čuva loptu Jovičić. Punoševac. Jovičić prema Ružiću. I u aut je zbacio Milošević. Aut za Blagotin, za Popović Davida. Najmlađeg aktera ove utakmice, 17 godina ima. Panić gubi duel. Pecić. Prolazi Pecić, Savić je sam u sredini, ide Savić, imali 8-0. Savić, poigrao se Savić. Ostaje rezultat do 86. minuta. Trajal Blagotin 7-0. 7 lepih golova, 7 lepih akcija. Videli smo danas. Golman Matija Savović. Reklo bi se nije kriv ni za jedan. Ružić. Milošević izdržao je ceo meč. Jovičić, ide Jovičić. Jovičić prema Saviću, interveniše odbrana Blagotina. Simović. Ne mogu ništa danas, fudbaleri iz Poljne. Milošević. Zašto podiže kapiten Blagotina ruku? Kad se ne radi o nijakakvom ofsajdu. Aut za Trajal, Savić. Izlazi Savić iz teške pozicije, Savić. Vraća prema Punoševcu. Nikolić. I nije prošla varka. Golman Savović. Napada ga Pecić. Ne znam zašto toliko baš čuva loptu Savović.
Rastrčali su se futbaleri Trajala, kao da je početak utakmice. Gradi tamo Sokolović i pušta loptu u aut. Još dva minuta regularnog toka. Ne verujem da će biti neke velike nadoknade. Jovičić. Nije to pas za Savića. Marković čeka Savovića da uzme loptu. O 20 sati moći ćete da gledate ovde drugu polufinalnu utakmicu. Sastoji se Jedinstvo i Župa. Biće veoma interesantna utakmica. Vidjet ćemo ko će od te dve ekipe biti protivnik Trajalu 25. maja na stadionu Mladost u Kruševcu. Tavrić prema Stanojeviću. Popović pada, napravljen je prekršaj. Kapiten Tavrić namešta loptu. Dva puta je bio povređen, dva puta mu je Mihajlović ukazivao pomoć i dva puta se vraća. Sokolović glavom. Poslednji možda napad Blagotina. Dobio je udarac igrač Blagotina i izbacuje loptu. Jovičić. Odlazi tamo i sudija Milić. Za desetak sekundi ističe i 90. minut ove utakmice. 7-0 na semaforu, traja Blagotin. Možda će Milić brzo odsvirati kraj. Baš tako, završena je utakmica, poštovani gledalci. U prvoj polufinalnoj utakmici Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Trajal je bio ubedljiv protiv Blagotina, što smo i očekivali. Savladana je ekipa iz Polje sa 7-0 i tako postala prvi učesnik finala Kupa koji će biti odigran 25. maja. Eto toliko po lepom i sunčanom vremenu i sudijska trojka je odradila svoj posao. Kao i VAR soba Žike Alara, Aleksandar Tomić je radio ovaj meč i Bojan Sremčević i koleginica Vesna Vujičić. Prijatno!